Šta je danas region Zapadnog Balkana? Da li je prečica ka tome inicijativa za ukidanje barijera na slobodan protok roba, usluga, kapitala i ljudi između Srbije, Severne Makedonije i Albanije, koju je baš u Novom Sadu pokrenuo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić? Stavove sučeljavaju portparol Centra za društvenu stabilnost Predrag Rajić, politikolog Duško Radosavljević, potpredsjednik Evropskog pokreta u Srbiji Aleksandar Simurdić i novinar Jakša Šćekić. Sučeljavanje, sreda, 9 uveče, RTV 1.